Novosadska toplana od 7. maja počinje radove na rekonstrukciji vrelovoda i vrelovodnih priključaka na trgu 1. maja i u delu Marodićeve ulice, od ulice Sestara Ninković do trga 1. maja. U zoni radova tokom njihovog trajanja biće zabranjen saobraćaj, a planirani rok za završetak je 28. jun. U utorak radnici Novosadske toplane počinju i radove na rekonstrukciji vrelovoda i vrelovodnih priključaka u ulici Pančevačkoj, od ulice Nikole Mirkova do Oblačića Rada i ulici Dimitrija Milovanova, od raskrsnice sa Pančevačkom do objekta broj 2 u Dimitrija Milovanova. U zoni radova na snazi će biti zabrana saobraćaja, a slepe ulice postaju Dimitrija Milovanova iz pravca Nikole Mirkova, ulica Boška Vrebalova iz pravca Nikole Mirkova, kao i Oblačića Rada iz pravca Rumenačkog puta. Planirani rok za završetak radova je 7. avgust.